Srpska garda neće prestati sa radom dok se Skupština Srbije ne izjasni o predlogu poslaničke grupe Srpskog pokreta obnove da se ona legalizuje. Srpska garda će raditi kao sportsko društvo, a gardisti će se pripremati samo kroz kondicione vežbe. To je na konferenciji za novinare izjavio privremeni komandant Srpske garde Đorđe Božović Giška. On je uputio poziv kapetanu Draganu da bude stalni komandant Srpske garde. Ako kapetan Dragan to prihvati, Božović je izjavio da će biti njegov zamenik. Božović je zatim demantovao da je na sahrani Branislava Matića Belog najavio osvetu garde, već kako je rekao, ličnu osvetu i također demantovao postojanje osvetničkog odreda Branislav Matić Beli. Negirao je i to da Srpski pokret obnove optužuje kapetana Dragana za ubistvo Branislava Matića, kao što su objavila neka sredstva informisanja. Na današnjoj konferenciji izrečeno je puno optužbi na račun Jugoslovenske narodne armije Srpske države i na izjave doktora Vojislava Šešelja.